Projekat izgradnje crpne stanice sa potisnim cevovodom i akumulacije Srbobran, koji će povezati Veliki Bački kanal i reku Krivaju, privodi se kraju. Do sada smo završili 18 projekata iz ovog fonda o kojem danas govorimo, iz Razvojnog fonda Arapskih Emirata. U toku su radovi na 12 lokacija, poput ove, dakle još 11 lokacija je u programu. Mi ćemo na 103.000 hektara moći da dovedemo vodu i time povećamo prinose. Projekat vredan gotovo 3 miliona evra finansira se iz kreditne linije Razvojnog fonda Arapskih Emirata i sastoji se iz nekoliko faza na dve lokacije. Ispod nas na nekih kilometar i 400 metara se nalazi crpna stanica koja je poprilično velike snage sa 4 agregata koji vuku zbirno 2,4 hiljade litara u sekundi vode. Oni će puniti akumulaciju koja se nalazi sa moje desne strane koja je dužine 15 kilometara. Akumulacija Srbobran će obezbediti nivelisanje reke Krivaje, čiji vodotok kroz opštinu Srbobran u letnjem periodu presuši na nekoliko lokacija, zbog čega je biljni i životinski svet u reci na biološkom minimumu.